Novi zakon za oružje i municiju predviđa proveru zdravstvenog stanja lice koje želi da posjeduje vatreno oružje ili već posjeduje vatreno oružje. To bi za nas, poštene posjedovaoce oružja, stvorilo još jedan dodatan teret koji moramo da pređemo. U smislu, imali bi još jednu prepreku koju moramo da pređemo od silnih prepreka koje moramo pređemo da bismo došli do oružja. Plus bi stvorilo jedan financijski trošak i davalo bi još veći razlog ljudima da nabave oružje ilegalno. Ta psihološka provera uopšte ne garantuje da lice, ako prođe tu psihološku proveru, neće izvršiti krivično delo. Ako lice ne prođe psihološku proveru, tom licu se oduzima svo naoružanje koje ima, to jest oduzima mu se imovina i onemogućava mu se da se brani. Iz protesta prema ovom članu zakona i u cilju promovisanja bezbednim rukovanjem vatrenim oružjem, kao i povećanje odbrambene sposobnosti stanovništva, Udruženje Oružje slobode organizuje svoj drugi događaj pod imenom Grupna terapija. Događaj će se održati na Partizanovom strelištu u 10 časova 4. oktobra. Cilj grupne terapije jeste da se napravi što bolja grupa. Događaj grupna terapija se sastoji od takmičenja gde će se meta gađati na 5, 10, 15, 20, 25 metara. Meta će se gađati 5 puta, po 5 metaka. Cilj je da se napravi što bolja grupa. Merit će se 2 najudaljenija pogotka i na taj način će se skupljati poeni. Kotizacija za ovaj događaj i učešće ne postoji, a cena municije će biti kao za sve članove kluba. Zato je uspelo udruženje da se izbori. Nakon završetka samog takmičenja, svi učesnici će moći da gađaju po istoj ceni, to jest po klubskoj ceni municiju, koliko god žele. Vrlo bi bilo poželjno da učesnici koji imaju svoje oružje, a da klub može da nabavi tu municiju, da ponese. Razlog iza toga jeste da ako već posjedujete oružje, da znate to oružje da koristite efikasno. Gađat će se uglavnom iz kratkocevnog oružja, izuzev za malokalibarske puške. Događaj počinje u 10 sati ujutru, a završava se u 15 sati popodne. Za dodatne informacije možete da me kontaktirate na ovaj broj gore.